projekta održivog povratka iz budžeta Tuzlanskog kantona izdvojena 181.500 konvertibilnih maraka. Uskoro izgradnja mosta na Spreči na dionici puta Živinice-Međaš. Vlada Tuzlanskog kantona provodi aktivnosti s ciljem unapređenja turističke ponude u Tuzlanskom kantonu. U Gradačcu obilježene 24 godine oslobodilačke akcije Zapad 92. U Bosanskom kulturnom centru održana javna tribina Sevdalinka, kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine. Sutra u većem dijelu zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Pratite dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Večera sa vama, Erna Begić. Dobroveče, poštovani gledaoci. Za projekte održivog povratka iz budžeta Tuzlanskog kantona raspodijeljeno je 181.500 maraka. Na javni poziv za dodjelu ovog oblika pomoći ukupno se prijavilo 237 aplikanata, od čega su 124 prijave bile uredne. Ministarstvo je putem ovog javnog poziva sredstva osiguralo za po 24 donacije za povratnike na područje Tuzlanskog kantona i Republike Srpske. Vlada Tuzlanskog kantona će sa 65.800 maraka finansirati nabavku ogreva za potrebe raseljenih osoba. Na javni poziv za dodjelu grant sredstava sa kantonalne budžetske pozicije podrška povratku prognanih lica prijavilo se 237 aplikanata. 124 prijave su bile potpune, 78 je bilo nepotpunih, dok 4 prijave nisu predate na vrijeme. Sa liste je skinuta 31 osoba jer su ranije dobile donacije, a ministarstvo je putem ovog poziva osiguralo 48 donacija i to po 24 za povratnike na području Tuzlanskog kantona i entiteta Republika Srpska. Dodijeljena sredstva izabranim, znači, povratnicima odnose se čini, znači, na nabavku mehanizacije, priključaka za mehanizaciju, nabavku krupne sitne stoke i na opremu za obavljanje obrtničke djelatnosti, što će, nadamo se, u mnogome pružiti bolje egzistencijalne uslove obrtničkim porodicama. Za finansiranje troškova nabavke uglja za izbjeglička naselja i najugroženije prograničke porodice u individualnom smještaju na kantonu i osobama koje su imale status raseljenog lica na ovom području, a vratile se u svoje privatno prebivalište, odobreno je 65.823 konvertibilne marke. Pravo na ovu pomoć imaju raseljene osobe u kolektivnim smještajima čiji prihod po članu domaćinstva ne prelazi 14% prosječne plate u Tuzlanskom kantonu. Predstavnici Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona danas su održali sastanak s načelnikom općine Živinice Samirom Kamenjakovićem. Ovom prilikom dogovorena je realizacija projekta koji će biti proveden na dionici puta Živinice-Međaš. Radi se o izgradnji mosta na Spreči, a vrijednost projekta je oko 1.5 milijuna maraka. Izmještanje mosta na Spreči trebalo bi početi u aprilu naredne godine. Riječ je o dionici puta prema Međunarodnom aerodromu Tuzla. Rekonstrukcijom ovog dijela puta bit će omogućen adekvatan protok saobraćaja, budući da je ovdje tokom proteklog perioda bio najveći broj saobraćajnih nesreća u općini Živinice. Sprečanski most je otprilike jedna crna tačka, nije riješeno u prethodnom periodu i mi smo postigli danas sporazum da se taj most i dionica puta izmjesti od Coca-Cola do niže toga mosta, cirka negdje 50 metara, čime bi riješili dugoročno problem te dionice puta. Vrijednost toga mosta je 500.000 maraka. A Živinice, opština Živinice preuzima obaveze da riješi imovinske odnose u narednom periodu. Osim izgradnje mosta, u okviru ovog projekta bit će rekonstruisan i put pored raskrsnice na ovoj dionici puta, precizirano je. Za općinu Živinice ovo je značajan projekat, istakao je načelnik Samir Kamenjaković. Građani Živinica, ali ne samo građani Živinica, i građani cijelog kantona koji prolaze tim područjem znaju da je to crna tačka, to je most gdje bukvalno dva kamiona ne mogu se križati, moraju usporiti. Na sastanku predstavnika Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona i načelnika općine Živinice dogovorena je i izgradnja trotoara u naselju Ciljuge i na raskrsnici u ovom dijelu. To će biti nastavak uspješne saradnje, istaknuto je ovom prilikom.
Novi direktor turističke zajednice Tuzlanskog kantona je Asim Bečić, dugogodišnji turistički radnik, čovjek od kojeg u Ministarstvu turizma Tuzlanskog kantona mnogo očekuju. Inače, vlada je bila prinuđena osnovati novu turističku zajednicu jer je stara bila na crnoj listi Evropske unije zbog nenamjenskog trošenja sredstava iz IPA fondova. Sada se želi zavesti red i u turizmu, a iz resornog ministarstva poručuju da je ovo samo jedan od koraka ka poboljšanju turističke ponude u našem kantonu. Nakon usvajanja novog zakona o turističkim zajednicama na području Tuzlanskog kantona, Asim Bečić je postao prvi direktor turističkog ureda. Riječ je o diplomiranom ekonomisti i dugogodišnjem iskusnom turističkom radniku, koji je na ovu funkciju imenovan na period od 4 godine, a izabran je na javnom konkursu. Očekuje ga mnogo posla, no smatra da se na početku može mnogo toga učiniti. Nadam se da ću opravdati sa mojim kolegicama, sa mojim kolegama koji već dugo rade u turizmu, da ću opravdati sve ono što se od nas očekuje i da ćemo sigurno u narednim periodu dokazati i pokazati da smo tu u interesu svih nas, u interesu ovdje našeg grada, našeg kantona i da ćemo jednu promociju jedne kvalitetne turističke ponude raditi na jedan kvalitetan način, da sva ona sredstva koja ćemo dobiti ili koja primamo od strane naših privrednika, od strane naše društvene zajednice i opravdati u cijelosti, da ćemo biti za naš rad uvijek transparentni. Ja bih ovdje još samo podcrtao da će to biti dobra saradnja direktora, odnosno voditelja turističke zajednice, tako po zakonu turističkim zajednicama i stoji, i nadam se da će se prvi čovjek turističke zajednice odnositi domaćinski i da nikada nećemo doći u situaciju više da imamo turističku zajednicu koju smo imali. Ovdje bih još naglasio da smo u toku izmjene, odnosno izmjene pravilnika i sistematizacija radnih mjesta, s tim da i lokalne zajednice idu sada u formiranje svojih turističkih ureda, u kojem ćemo znači sve to tako zaokružiti, upakovati, utegnuti i da znači imamo respektabilnu turističku zajednicu na Tuzlanskom kantonu. Na kraju, novi voditelj ureda kantonalne turističke zajednice je poručio da su vrata ove ustanove otvorena za sve dobre ideje koje se tiču turističke ponude ovog područja. U nastavku dnevnika. U Gradačcu obilježene 24 godine oslobodilačke akcije Zapad 92. U Bosanskom kulturnom centru održana javna tribina Sevdalinka, kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine. Sutra u većem dijelu zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Tužioci na suđenju Ratku Mladiću zatražili su od sudija Haškog tribunala da Mladiću izreknu kaznu doživotnog zatvora zbog genocida i drugih zločina nad Bošnjacima i Hrvatima tokom rata u Bosni i Hercegovini. Zastupnici optužbe tvrdili su u završnoj riječi da su dokazali krivicu komandanta Vojske Republike Srpske Mladića za genocid u Srebrenici, progon Bošnjaka i Hrvata širom Bosne i Hercegovine, terorisanje stanovništva Sarajeva dugotrajnim granatiranjem i snajperisanjem i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce. U posljednjem dijelu završne riječi tužilac Peter McCloskey rekao je da je Mladić igrao ključnu ulogu u planiranju i izvođenju genocida u Srebrenici u okviru udruženog zločinačkog poduhvata čiji je cilj bio ubijanje svih vojno sposobnih muslimanskih muškaraca u Srebrenici i protjerivanje žena, djece i staraca. Radovan Karadžić, uzroci postanak i uspon genocida u Bosni i Hercegovini, naziv je knjige autora Roberta Donje koja je promovisana u Tuzli u organizaciji Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje. Biografija Radovana Karadžića iz pera Roberta Donje je uznemirujuća knjiga za ljude u Bosni i Hercegovini jer podsjeća na kontekst čiji je kreator bio sam Karadžić. Mada mu Karadžićeva biografija nije bila prvobitna namjera, Robert Donija je vremenom uvidio da bez takvog istraživanja ne može ni sebi niti drugima objasniti kako je u bosansko-hercegovačkom društvu moglo doći do strašnih zločina. Mogući odgovori na ta pitanja, ako ih uopće negdje ima, mogu se eventualno naći u idejama, planovima i djelima Radovana Karadžića. Ja mislim da najveći čitalac bih nađi interesantno da ja sam i
ta knjiga kao biografije i kao opšta istorija ratska vremena rata u Bosni i Hercegovini. Jer ja sam tražio da ta rat pogledamo kroz život i iskustva i odluke i sve Radovana Karadžića. I mislim da to je interesantno mješanje, da mi vidimo samo, ne samo život jedan čovjek, ali također njegove vreme i šta se desilo. Kroz polarizaciju njegovog života ogleda se kolektivno ponašanje njegovih sljedbenika i interna dinamika, koja je nacionaliste među bosanskim Srbima dovela do toga da kolektivno počine masovne zločine, uključujući genocid. On je bio na čelu taj cijeli pokret za srpske nacionalističke svijesti, cijeli program SDS-a od početka rata do kraja. I tako on je počinio mnogo stvari. Nekoliko su bili neki nevažni stvari, naravno on je dobro organizovao ovaj stranku, ali nažalost on također je adoptirao ciljevi koji nisu bili ni dobro za srpski narod, ni za ostali ljudi u Bosni i Hercegovini. To znači i eventualno genocid i napravljanje neke srpski čist država unutar granice Bosne i Hercegovine. Ova knjiga, složili su se i svi prisutni, istraživački okvir u kojem je Donija rekonstruirao Karadžićev život i političku biografiju. On je tu rekonstrukciju izvršio i izložio 16 poglavlja, od teškog života u zemlji mitova do snalažljivog bjegunca i njegovog hapšenja u Beogradu 18. jula 2008. godine. U Gradačcu su obilježene 24 godine uspješno izvedene oslobodilačke akcije Zapad 92. Ovom prilikom prisutni su se podsjetili kada je prije 24 godine u ovim borbenim dejstvima oslobođeno oko 20 kvadratnih kilometara teritorije. Sela Jasenica, Rajska, Donje Krečane, dio Novalića, Vida i Njiverica. Neprijatelju su naneseni veliki gubici u živoj sili i materijalno-tehničkim sredstvima. Obilježavanje 24. godišnjice oslobodilačke akcije Zapad 92 počelo je okupljanjem ispred centralnog spomen obilježja šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama odbrambeno-oslobodilačkog rata od 1992. do 95. godine. Nakon odavanja počasti poginulim, poklanjanja jasina šehidima i polaganja cvijeća na centralno spomen obilježje, formirana je pješačka kolona koja se uputila u Novaliće. Na putu do krajnjeg odredišta učesnici kolone su položili cvijeće i na spomen obilježju u mjesnoj zajednici Vida 1. Bila je ovo prilika da se učesnici manifestacije, prije svih srednjoškolci, na terenu upoznaju sa borbenim dejstvima u kojima je prije 24 godine oslobođeno preko 20 kvadratnih kilometara teritorije. Kako je u prigodnom obraćanju istakao predsjednik organizacije demobilisanih boraca Gradačac Sedat Zukić, bila je ovo odlično pripremljena i izvedena oslobodilačka akcija u kojoj su oslobođena sela Jasenica, Rajska, Donje Krečane, dio Novalića, Vida 1 i Njiverica. Nosilac aktivnosti priprema, planiranja i izvođenja akcije oslobađanja privremeno okupiranih teritorija bila je komanda 7. bataljona 107. viteške brigade. Ova akcija je jedna od prvih oslobodilačkih akcija u Bosni i Hercegovini. Neprijatelj je želio da proširi koridor na ovom dijelu i on je najavio cijelo vrijeme, znači ulazak svoj u Gradačac. Međutim, to su bile samo njihove puste želje. Mi smo krenuli u jednu oslobodilačku akciju gdje smo oslobodili 20 kvadratnih kilometara privremeno zauzete teritorije. U tom periodu pomjeranje ovih linija, znači mi smo udaljili neprijatelja za jednu kilometražu priličnu od Gradačca, gdje oni više nisu bili tolika prijetnja kakva su bili u onom dijelu kada su bili na toj privremeno zauzetoj teritoriji. Prisutnima su se obratili ratni komandant 213. viteške motorizovane brigade Sadan Imamović, predsjedavajući općinskog vijeća Gradačac Husein Kujraković i predsjednik Saveza demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona Nijaz Hođić. Prigodnim programom manifestaciju su potpunili učenici osnovne škole Hasan Kikić. Kako smo stvarali sistem veza drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine, naziv je knjige Jusufa Merića koja je promovisana u Tuzli. Knjiga sadrži originalne šeme, fotografije i izvještaje vezista drugog korpusa.
Knjigu Kako smo stvarali sistem veza drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine, autor Jusuf Merić posvetio je svim vezistima drugog korpusa. Knjiga sadrži originalne isprave, fotografije i izvještaje. Autor je inače čelni čovjek veze drugog korpusa tokom rata. Koristio je i svoje ratne bilješke i zapažanja. Jedna je stvar koja mi je pomogla na određen način da malo realnije sve to prikažem. Znači, ja sam vodio dnevnik za te tri godine rata, to su ove četiri knjige, teke, sveske, u kojima sam pisao svaki dan šta sam radio, tako da je na određen način to bila osnova da bi mogao napraviti ovu knjigu veze. Također bilo je i 2-3 intervjua u armiji Ljiljana koji isto tako pokazuju kako se tada razmišljalo. Knjiga Kako smo stvarali sistem veza drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine Jusufa Merića promovisana je u prisustvu velikog broja vezista, nekadašnjih pripadnika jedinice drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine. Fin Consult i Spin Tuzla donirali su računarsku opremu, školski namještaj i računovodstvene programe za realizaciju nastavnih aktivnosti učenika Ekonomsko-trgovinske škole u Tuzli. Na ovaj način će se unaprijediti kvalitet praktične nastave, što bi trebalo rezultirati većim nivoom znanja koje je prepoznatljivo na tržištu rada. Edukativno-konsultantska kuća FinConsult upriličila je svečanu dodjelu opreme za obuku učenika Ekonomsko-trgovinske škole. Oprema sadrži kancelarijski namještaj, računare i računarske programe, a učenicima će omogućiti praktičnu nastavu iz oblasti knjigovodstva. Te koristi se ugledaju u tome što će učenice sada moći da se upoznaju sa aplikativnim programima za vođenje poslovnih knjiga, dakle sa financijskim knjigovodstvom, materijalnim knjigovodstvom, robnim knjigovodstvom, blagajničkim poslovanjem, programe za izradu financijskih izvještaja, pa i poreznih prijava. Sa ovim će učenici moći da kroz praktičan rad da koriste naše programe, na kraju krajeva da se prvi put susretnu sa takvim programima i da iz obrazovanja, odnosno iz srednje škole, a kasnije naravno iz ko nastavi fakultetsko obrazovanje, izađu sa tim nekakvim predznanjem o korištenju i upravljanju aplikativnim softverom. Ova donacija nije prvi vid saradnje sa FinConsultom, ističu u Ekonomsko-trgovinskoj školi. Podrška ovoj školi traje duži period. Donacija će za rezultat imati spremnije učenike za tržište rada, kažu. Ja bih iskoristila ovu priliku da se zahvalim još jedan put firmama Finra, odnosno FinConsult i firmi Spin na doniranoj računarskoj opremi, kao i programima koji su od neprocjenjive vrijednosti. Svečanosti povodom donirane opreme za Ekonomsko-trgovinsku školu prisustvovali su i predstavnici Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona. Ono što sam već rekla ovamo kad smo razgovarali sa učenicima je da je neprocjenjiva vrijednost ove opreme upravo to što će naši učenici sad imati priliku da steknu kompetencije i da razviju vještine koje su im potrebne i na tržištu rada sutra ukoliko se odluče da rade odmah nakon škole, a i kasnije u daljem školovanju. U FinConsultu ističu da će nastaviti pomagati ovoj školi u cilju unapređenja nastave kako bi učenici odmah nakon završene škole bili spremni za rad. Edukacije ove edukativno-konsultantske kuće o finansijsko-računovodstvenoj profesiji u našoj zemlji bit će nastavljene naredne sedmice u 6 bosansko-hercegovačkih gradova. U susret 9. festivalu Sevdalinko u srcu te nosim u Bosanskom kulturnom centru održana je javna tribina Sevdalinka, kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine. Bosanski kulturni centar Tuzla već 5. godinu sa udruženjem estradnih izvođača Tuzlanskog kantona, realizujući pomenuti festival, njeguje Sevdalinku koja je zasigurno kulturna baština od neprocjenjive vrijednosti naše zemlje. Sevdalinka, kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine, naziv je ovogodišnje javne tribine održane u organizaciji Udruženja muzičkih umjetnika Tuzlanskog kantona, Arhiva Tuzlanskog kantona i Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Riječ je o tradicionalnoj tribini koja se svake godine organizuje u susret festivalu Sevdalinke, Sevdalinko u srcu te nosim. Tribina pod nazivom Sevdalinka kao kulturno nematerijalno blago. Šta to znači? Pa mi nismo zadovoljni
onime što je se uradilo od posle druge festivale na istu temu, od posle druge tribine na istu temu, nismo zadovoljni urađenim, tako da smo ponovili istu temu, ali ovaj puta zaista idemo prema državnom nivou, idemo da se Sevdalinka zaštiti kod UNESCO-a i da se stavi na listu, jer Sevdalinka uistinu to zaslužuje i ja imam običaj reći u medijima da je Sevdalinka lična karta Bosne i Hercegovine. Sve ono tradicionalno što predstavlja jednu zemlju, a ovoga puta to je Sevdalinka za Bosnu i Hercegovinu, da bi se zaštitila mora imati entuzijaste, one koji je vole i prenose generacijama, ističu organizatori. Stojim na raspolaganju da ispred svoje institucije i kao nastavnik koji predaje predmet koji se zove usmena književnost, učinim sve zajedno sa drugim institucijama i zajedno sa onim ljudima koji se bave iz entuzijazma, iz ljubavi prema toj pjesmi, da se stavimo zapravo svi u jedan front i da konačno uradimo to što svi znamo da treba da uradimo, da je stavimo na listu zaštićenih nematerijalnih spomenika države Bosne i Hercegovine. Festival Sevdalinke pod nazivom Sevdalinka u srcu te nosim je interpretacijsko-edukativnog karaktera. Nastoji mladima prenijeti vrijednosti koje nosi Sevdalinka kao tradicionalna pjesma koja predstavlja kulturnu odrednicu Bosne i Hercegovine. Učesnici tribine Sevdalinka kulturno-historijsko nematerijalno blago Bosne i Hercegovine bili su profesor dr. Mirsad Kunić, magistar Si Dalija Vušić, diplomirani etnolog Vesna Isabegović te Leila Trnčić, direktorica asocijacije kompozitora muzičkih stvaralaca. Ruka prijateljstva, naziv je koncerta koji je sinoć u Bosanskom kulturnom centru za Tuzlake priredili članovi hora Superar iz Srebrenice i mališani Tuzlanskog hora Slavuj. Ideja za koncert Ruka prijateljstva proistekla je iz poznanstva rukovodilaca horova Slavu i Superar, Renate Bagarić i Ismara Porića, te njihove želje za povezivanjem djece kroz radost zajedničkog muziciranja. Iako postoje i rade već 5 godina mališanima iz Srebrnice, ovo je bio prvi nastup u Tuzli. Raznovrsnim repertoarom koji se proteže od muzike Johna Lennona preko hitova Exiu scene do Sevdalinke, članovi hora i orkestra Superar osvojili su simpatije Tuzlaka, a oduševljena publika je svaki nastup nagradila glasnim aplauzom. Glavna svrha ovog organizacije u hore je da se iz Srebrenice pošli jedna malo drugačija poruka, odnosno poruke mira, ljubavi, prijateljstva i tolerancije. To upravo ova djeca rade i to i oni su najbolji ambasadori svoje države, odnosno i Srebrenice, da je pokažu u malo boljem svjetlu i da to nije grad duhova i da tamo još uvijek postoji život, da postoje djeca sa istim ambicijama i sa isto, da tako kažem, prilikom za budućnost. Slanje te poruke, koja je uspješno odjeknula među tuzlanskom publikom, omogućio je Tuzlanski hor Slavuj, koji je osnovan u februaru ove godine pod rukovodstvom dirigentice Renate Bagarić. Hor je zamišljen tako da djeca od 6 do 12 godina kroz igru, pjesmu, druženje, dobre tekstove, aranžmane i kvalitetnu muziku izgrađuju svoju ličnost. Mi nismo proslavili još uvijek naš prvi rođendan, međutim, nižimo te nastupe, mi radost muziciranjem dijelimo kroz muziku sa našim slušateljima, našim sugrađanima, ne samo sugrađanima, nego želimo da tu poruku prenesemo dječje muzike i dječje radosti na sve gradove i van granica, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i van granica želimo da damo neku poruku šta djeca nose, šta djeca osjećaju kroz radost dječje pjesmice. Organizaciju ovog koncerta pomogli su Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona Tuzla i grad Tuzla. Toliko, poštovani gledaoci, u Dnevniku slijedi sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta.
Nogometni savez Bosne i Hercegovine najliđe organizirao konferenciju Finansijski i organizacioni problemi sportskih klubova, kako spriječiti gašenje sporta u Bosni i Hercegovini. Na konferenciji su između ostalog prezentovani analiza poreznih propisa Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, dok je predstavnik Hrvatskog nogometnog saveza Ivan Zelić govori o poslovanju fizičkih osoba u sistemu sporta u Republici Hrvatskoj. Na organizaciju ove konferencije potakli su nas problemi s kojim smo se suočavali i mi kao sportska organizacija, kao strukovni savez, a isto tako i klubovi koji su članovi našeg saveza. Dakle, bilo je u proteklom periodu mnogo problema u organizovanju sportskih organizacija, odnosno fudbalskih u ovom slučaju organizacija, isto tako u njihovom funkcionisanju, u smislu izvršavanja zakonskih obaveza prema nadležnim organima. Mi smo svjesni da slične probleme imaju i druge sportske organizacije, odnosno strukovni savez, zbog toga smo i organizovali ovu konferenciju na kojoj smo pozvali i predstavnike relevantnih državnih entitetskih organa, također predstavnike ovih većih strukovnih saveza kao što je rukometni i košarkaški, u nastojanju da danas započnemo taj proces, da otvorimo dijalog sa organima vlasti, da pokušamo inicirati neke promjene u zakonskim propisima koje će omogućiti lakše i bolje funkcionisanje sportske organizacije u narednom periodu. Učesnici konferencije su izrazili zabrinutost zbog stanja u sportu u Bosni i Hercegovini, te da ukoliko izostane podrška države može doći do gašenja sportskih kolektiva i do ozbiljne krize. Svi sportski kolektivi su opredjeljeni da u cijelosti provode i poštuju zakonske propise svih nivoa vlasti, ali u cilju olakšanja poslovanja sportskih kolektiva potrebno je pristupiti aktivnostima na izmjenama i dopunama zakonskih propisa koji regulišu oblasti sporta i status sportskih klubova. Naglašena je potreba za fiskalnim rasterećenjem sportskih klubova kao i stimulisanjem ulaganja u sport. Nogometaši Napolija i Benfike plasirali su se u osminu finala Lige prvaka, pošto je Bešiktaš teško poražen od kijevskog Dinama 6-0. Susret u Lisabonu završen je pobjedom Napolija od 2-1, koji se iz grupe B plasirao u nokaut fazu s prvog mjesta, Benfika je druga. U drugim grupama sve je od ranije bilo poznato. Iz A grupe plasirali se Arsenal i Paris Saint-Germain, iz grupe C Barcelona i Manchester City, a iz D grupe Atletico Madrid i Bayern München. U Evropskoj ligi igraće Ludogorec, Bešiktaš, Borussia Mönchengladbach i Rostov. Večeras su na rasporedu utakmice u grupama E, F, G i H. Šest ekipa su već obezbijedile plasman u osminu finala najelitnijeg nogometnog klubskog takmičenja u Europi, a to su Juventus, Real Madrid, Borussia Dortmund, Monaco, Bayer Leverkusen i Leicester. Za preostala dva mjesta konkurišu Sevilla, Lyon, Porto i Kopenhagen. U okviru projekta Dječja atletika na Tehnološkom fakultetu je najprije održano tematsko predavanje o načinu rada sa djecom i oblik vježbi, jer su u rad uključena i djeca sa smetnjama u razvoju u okviru aktivnosti specijalne olimpijade Bosne i Hercegovine. Vođa projekta je Kada Deliš Selimović i atletski klub Sloboda Tehnograd. Pored ostalih projekata su podržale i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta i Ministarstvo rada i socijalne politike Tuzlanskog kantona. Svjetska atletska federacija je dala potpuno povjerenje, evo, i ukazala povjerenje našem Atletskom savezu Bosne i Hercegovine za realizaciju i implementaciju ovog projekta dječje atletike. Ja moram reći da je riječ o vrlo kvalitetnom projektu. On na neki način promoviše atletiku kao bazni sport za sve druge sportove. Mi ćemo naravno kao ministarstvo i kao vlada dati apsolutnu podršku i ovom prilikom želim da se zahvalim posebno gospođi Kadi Delić koja je maksimalno involvirana u cijeli ovaj projekat i mi ćemo staviti potpuno resurse vlade, znači i u ljudskom i u materijalnom kapacitetu da bi se ovaj projekat što kvalitetnije realizirao. Praktični dio održan na stadionu Tušanj, a djeca iz obdaništa i osnovne škole Tušanj su imala priliku da vide kako se izvode pojedine vježbe i prohladno vrijeme nije bilo prepreka da se ovaj dio projekta dovede do kraja, a slične demonstracije će biti realizovane u svim školama našeg kantona. Imate li tegoba s teškim i umornim nogama, grčevima, ispucanim kapilarima, proširenim venama? Onda je vrijeme za Vedonal Balsam. Vedonal. Potražite u svim apotekama. 9. decembar, Robna kuća Tuzlanka, centar shoppinga i zabave, poklanja vam Late Night Shopping uz posebne pogodnosti sa Kiki Lesendrićem i pilotima. Dobrodošli u Robnu kuću Tuzlanka. Petak, 9. decembar, cjelodnevni program od 12 do 2 poslije ponoći. Tuzlanka, shopping i zabava.
Danas u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Jutro sa mrazom i maglom po kotlinama i uz riječne tokove, koja ponegdje može biti i dugotrajna. Jutarnja temperatura od minus 5 do 0, na jugu od minus 1 do 4, a najviše dnevna od 4 do 9, a na jugu od 9 do 14 stepeni Celzijusa. Uz više sunca i povoljne biometeorološke prilike većina populacije će biti boljeg raspoloženja. Mogući su problemi uslijed povećanog zagađenja zraka u gradovima. Neophodno je voditi računa o primjerenom odijevanju i zaštititi se od niskih temperatura tokom jutra i večeri. Niske temperature pogoduju formiranju poledice na dionicama u višim planinskim predjelima, kao i na mostovima i prilazima tunelima. Učestali su odroni zemlje ili kamenja na kolovoz, pa apelujemo na maksimalno opreznu vožnju. Vozače podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Do kraćih zastoja dolazi na dionicama gdje se izvode i sanacioni radovi. Izdvajamo magistralne puteve Žepče Nemila, Banja Luka Jajce, Prozor Jablanica i Tuzla Priboj. Zbog radova na području Hrvatske vozače upozoravamo na moguće gužve i duža zadržavanja na graničnim prijelazima Bosanski Brod, Slavonski Brod i Orašje Županja. Na ostalim graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja.